Imajući u vidu da narodni poslanici u Skupštini Republike Srbije imaju obavezu da zastupaju interese građana i lokalne samouprave u zakonodavnoj vlasti, nametnula se potreba da narodni poslanici iz Niša imaju direktnu komunikaciju sa građanima, udruženjima, institucijama grada Niša, Nišavskog okruga i šire. Inicijativu narodnog poslanika iz pokreta Ujedinjenih penzionera Srbije Milorada Stošića podržali su narodni poslanik iz Demokratske stranke Dušan Milisavljević, a očekuje se da ovu ideju podrže i ostali poslanici koji su dobili poverenje građana sa juga Srbije. Želim da svi skupa učestvujemo na taj način da stvarno prikažemo aktivnosti rada narodnih poslanika iz Skupštine i da ne bude one negativne energije između naroda i poslanika i obrnuto, već da to stvarno bude transparentno i da se vidi i rad Skupštine, da se vidi i rad poslanika i da jednostavno svi naši građani u toj nekoj direktnoj komunikaciji imaju mogućnosti da utiču na neke odluke koje donosi Narodna Skupština. Moja ideja je uvijek bila da mi budemo narodni poslanici naroda, građana odakle dolazimo, a ne svojih stranaka. Ja sam vrlo često u svojim izlaganjima i u Skupštini Srbije govorio da sam narodni poslanik Nišlija. Ova ideja je upravo ta koja je dobra, da mi ovde čujemo šta građani misle, da se zajedno u Skupštini Srbije borimo za interese građana Niša, jer nema ničeg svetijeg i ničeg boljeg nego što je to interes ovog našeg grada. Sa kancelarijom mi pružamo mogućnosti i priliku građanima da dođu i da kažu poslaniku šta oni misle. A poslaniku je pružena prilika da malo sluša građane. Ovo je i mali doprinos razvoju demokratije u našoj zemlji, da razmena informacija ima dvostrani tok, a ne jednostrani. Radno vreme poslaničke kancelarije za prijem građana, koje se nalazi u prostorijama pokreta Trećeg doba, je od 9 do 13 časova svakog radnog dana, a za efikasniji rad kancelarije pobrinuće se desetak volontera iz aktiva mladih pokreta Ujedinjenih penzionera Srbije.